Zamislite genocid koji je toliko razoran, gdje je država planirala da uništi preko 30% svoje populacije. U sjenci Drugog svjetskog rata u nezavisnoj državi Hrvatskoj pod kontrolom nacista dogodio se trostruki genocid, usmjeren na Srbe, Jevreje i Rome. U Hitlerovoj satelitskoj državi pronacistički hrvatski režim je imao za cilj da eliminiše srpsko stanovništvo. Srbi su bili obilježeni plavim trakama, a politika konačnog rješenja je nalagala da 1/3 bude protjerana, 1/3 nasilno pokatoličena, a 1/3 ubijena. Prema sadašnjim procjenama, oko 1.300.000 Srba je protjerano, pokatoličeno ili ubijeno. Jevrejska zajednica je u odnosu na njen ukupan broj u NDH stradala u većem procentu nego u ostatku Evrope. Od 3 naroda određena za uništenje u NDH, procentualno su najviše stradali Romi. Sva brutalnost je oličena u ozloglašenom logoru smrti Jasenovac, gdje je stradalo nebrojeno žrtava. 22. aprila 1945. godine nekoliko preostalih preživjelih izvelo je hrabri proboj koji se sada pamti kao svjedočanstvo njihove hrabrosti. Ovaj dan se danas obilježava kao dan sjećanja na žrtve genocida nad Srbima u NDH, kako bi se sačuvala uspomena na njihovu ogromnu patnju, žrtvu i herojstvo. Uprkos užasima genocida, Srbi su formirali jedan od prvih pokreta otpora nacizmu u Evropi, koji su činile monarhističke i komunističke frakcije. Danas se kao potomci i svjedoci sjećamo žrtava ovog tragičnog genocida i odajemo počast hrabrosti onih koji su se protiv njega borili. Mi smo njihov glas i svjedočimo njihovu pobjedu nad zlom i pokušajem uništenja. Potrudimo se da njihova priča nikada ne bude zaboravljena. Mi smo potomci, sunarodnici i svjedoci i glas žrtava genocida nad Srbima u NDH, ali i heroja koji su podigli ustanak protiv nacista u Evropi. Da, mi svjedočimo da su živjeli, stradavali, hrabro vodili borbu i pobjedili nad zlom, destrukcijom i mračnim vremenima naše istorije. I ja svjedočim